sedmica otkaza u Twitteru. Zašto se novi vlasnik odlučio hitno riješiti gotovo polovine radne snage? Izazovi zapošljavanja. Jesu li kompanije zadovoljne kadrom koji stiže iz obrazovnih institucija u regiji? Koji su to najtraženiji poslovi na tržištu rada u IT sektoru? Šta poslodavci očekuju od budućih radnika? Šta radnici očekuju od svojih budućih poslodavaca? Na ova i mnoga druga pitanja odgovore smo potražili na sajmu zapošljavanja u Sarajevu. Dobrodošli u Al Jazeera Business. Ja sam Jakov Avram. Novi vlasnik Twittera, Elon Musk, ne prestaje puniti naslovnice svjetskih medija. Nova pravila ponašanja i buduća poslovna praksa ne sviđaju se mnogima, mada ima i korisnika koji mu pružaju podršku u namjeri da reformiše društvenu mrežu. U sve to na sebe je navukao bijes američkih demokrata podrškom republikancima uoči izbora za kongres. Mnogi analitičari vjeruju da će Musk uskoro promijeniti ambijent u sferi društvenih mreža i da će konkurenti reagovati na njegovu poslovnu strategiju. Krenimo redom. Musk je sedmicu nakon preuzimanja Twittera otpustio gotovo polovinu radne snage, među njima i direktore. Potom je svima koji i dalje žele biti verifikovani korisnici poručio da će mu od sada plaćati $8 mjesečno. Ubrzo nakon ovih poteza, Meta, čije su kćerke kompanije Facebook i Instagram, najavila je da otpušta 11.000 radnika. A relativno nova društvena mreža Mastodon prijavila je da je u prošloj sedmici broj korisnika povećan više nego u posljednjih 5 godina. Naravno, krajnje je upitno da li bi Mastodon, koji uvelike podsjeća na Twitter, sa trenutnih 1 milijun korisnika ikada mogao sustići Twitter koji ima 238 miliona dnevnih korisnika ili Facebook sa gotovo 2 milijarde dnevnih korisnika. Vratimo se Musku, koji tvrdi da otkazi u kompaniji neće uticati na moderiranje sadržaja. Dio aktivista smatra da bi promjene mogle rezultirati širenjem dezinformacija i govora mržnje. Nekoliko velikih kompanija već je obustavilo oglašavanje na Twitteru. Samo sedmicu nakon što je kupio Twitter, Elon Musk je desetkovao radnu snagu kompanije. Gotovo polovini od 7.500 zaposlenika uručen je otkaz. U sjedištu Twittera u San Francisku nije bilo radnika s kutijama sličnim stvarima u rukama. Svi su otkaze dobili putem e-maila. Pojedini su reagovali na Twitteru bez suzdržavanja, osudivši ono što vide kao bezosjećajno postupanje prema zaposlenicima. To će stvoriti zaista napeto okruženje u kompaniji, a suština društvenih mreža je kreativnost. Dio otpuštenih podnio je tužbu protiv nove uprave uz argument da su prekršeni i federalni i kalifornijski zakoni prema kojima u otkazu moraju biti obaviješteni 60 dana ranije i dobiti otpremnine. Musk je otpustio i direktore, čim je kupio kompaniju za $44 milijarde. Kada je riječ o reduciranju zaposlenih na Twitteru, nažalost nemamo izbora u slučaju kada kompanija gubi $4 miliona dnevno. Otpuštenim radnicima ponuđene su otpremnine u visini od 3 mjesečne plate, što je 50% više od onog što je zakonski propisano. Najavio je da će naplaćivati pretplatu onima koji žele verifikaciju identiteta, što je razbjesnilo brojne korisnike. Musk sebe opisuje kao apsolutistu kada je riječ o slobodi govora i mnogi strahuju da će takav stav omogućiti širenje govora mržnje i dezinformacija. Veliki oglašivači poput General Motorsa, Audija i Volkswagena već su prekinuli saradnju s kompanijom. Stručnjaci očekuju i masovni odlazak najistaknutijih ličnosti iz svijeta politike, zabave i drugih polja ako moderiranje sadržaja oslabi. Ključni lideri, prije svega zvaničnici, zaposlenici vlada i institucija, ne mogu sebi dozvoliti da ih se povezuje s takvom platformom. Upravo zato će ih nadređeni prisiliti da napuste Twitter. Musk je objavio da je kompanija izgubila značajan dio prihoda za što je okrivio pritisak neimenovanih aktivista na oglašivače. Saopštio je i da želi da Twitter prijeđe u privatno vlasništvo. Dionicama se onda više ne bi trgovalo na berzi i ne bi bila podložna federalnim propisima. To je složen regulatorni proces koji bi mogao potrajati godinama. Dodajmo tome činjenicu da su hiljade zaposlenika Twittera ostale bez posla i da već stižu brojne tužbe. Sve to znači mnogo posla za advokate. Rob Reynolds, Al Jazeera, San Francisco. Naš gost je Dušan Katilović, konsultant za digitalnu transformaciju. Dobrodošli u Al Jazeera Business. Dobar dan, drago mi je što sam sa vama u studiju. Kako ocjenjujete inicijalne poteze Elona Muska po preuzimanju Twittera? Ja bih prvo htio da kažem, kada smo se sreli posljednji put ovdje, pre nekoliko mjeseci, da smo ispravno predvidjeli najmanje 2 stvari u ovoj emisiji.
A prva stvar da će do transakcije zaista i doći, uprkos svim pritiscima i obstrukcijama i neverici. I drugo, da će posljedice te kupovine od strane Ilona Maska biti dalekosežne i da će prevazići okvire individualnog biznisa i proširiti se na makroekonomiju, na američku i uopšte zapadnu politiku, kao i na ideološke ove neke aspekte. To sve treba da imamo u obzir da kada je Jack Dorsey osnivao Twitter, on je na umu imao jednu viziju, a to je da Twitter postane univerzalni kanal komunikacije. Nešto što je nekad bila novina, što su nekad bile novine, što je nekad bio radio ili televizija, Jack Dorsey je to predvideo za svoj Twitter. U tome nije uspeo, ali vidjet ćemo kasnije da li će Elon Musk uspeti u tome. Činjenica jeste da Twitter nije ostvarivao očekivani profit. Ali da li je ukidanje gotovo polovine radne snage rješenje za to? Ja sam trpeo velike kritike u stručnoj javnosti kada sam pri kreiranju Twittera izneo da je on strukturno i sistemski neprofitabilan. On je napravljen kao jedan proizvod koji ima neke druge namene, a profitabilnost je negde bila na drugom ili čak nekom daljem mestu. I to se vremenom obilo o glavu, izgleda, vlasnicima, pre svega gospodinu Dorsiju. A kada je Elon Musk sada preuzeo vlasništvo, morao je, kako sam kaže, da krene da gasi akutne požare. Otpuštanje radnika, i to masovno otpuštanje radnika Twittera, ima dva cilja. Prvo, da smanji operativne troškove kompaniji, a drugo, da ideološki reprofiliše kompaniju otpuštajući neke rukovodioci i menadžere srednjeg sloja koji su bili previše ideološki, imali previše ideološki balast koji Elon Musk ne želi više da vidi u Twitteru i na toj platformi. Da, apsolutna sloboda govora, nešto je za što se zalaže Musk. Da li bi ukidanje cenzure moglo dovesti do poplave lažnih vijesti, ali i govora mržnje na Twitteru? Twitter je u Sjedinjenim Državama izuzetno bitan komunikacioni kanal, mnogo više nego u našim balkanskim zemljama. I onaj koji ima kontrolu nad informacijama na Twitteru ima veliki udeo u okupnoj društvenoj kontroli. To svi znaju, zna to i Elon Musk kada je kupovao ovu platformu. A što se tiče slobode govora, ja mislim da je ona ipak samo jedan, da kažem, apstraktan koncept koji će se slediti, a možda i neće. Ali u svakom slučaju Elon Musk je najavio dve stvari. Prvo, najavio je vraćanje određenog dela uticaja, da kažemo, političke desnice, najavivši povratak naloga, suspendovanog naloga bivšeg predsjednika SAD, Donalda Trumpa, i pozvavši svoj auditorijum da glasa na ovim međuizborima za desnicu. To je, međutim, jedan deo priče. Drugi deo priče je kad Elon Musk poziva da se ukinu botovske farme, lažni nalozi. Ti lažni nalozi se obično asociraju na centre moći koji su izvan Sjedinjenih Američkih Država, koji su možda negde u, recimo, Pjongjangu, Moskvi ili u nekoj iz prestolnici Balkana, ali u svakom slučaju ja bih rekao da Elon Musk, iako mu to mnogi spočitavaju, nije previše otišao ni desno, ni levo, već pokušava da objedini ceo politički spektar kako bi na kraju krajeva proširio svoju korisničku bazu i podigao profitabilnost. Nekoliko dana nakon Twittera i Meta otpušta 11.000 radnika. Vidite li tu vezu ili ove slučajeve treba posmatrati odvojeno? Ja sam uvijek posmatrao odvojenu priču Mete, odnosno Facebooka i Twittera. To su drugačije zamišljene platforme. Zuckerberg je od prvog dana želeo da bude prvo profitabilan, a onda uticajan. A Dorsey je hteo prvo da stekne uticaj, a profit mu je bio negde na drugom mestu. Tako da prevelike paralele ja tu ne bih vukao, osim da se i jedna i druga kompanija spremaju na ono što sledi, a to je očigledno jedna velika ekonomska kriza. A ne treba smetnuti sa uma, o tome smo pričali ranije, da Facebook ima, odnosno Meta, ima velikih finansijskih problema zato što je zabeležila konstantnu stagnaciju. Dakle, više nema rasta operativnih prihoda, nema rasta globalnih korisnika i jednostavno Zuckerberg i kompanijski menadžment moraju da posegnu za nepopularnim merama kao što je masovno otpuštanje radnika. Kakva bi onda mogla biti reakcija Mete i TikToka na ovo reformisanje, da tako kažemo, Twittera? Za komercijalizaciju, pretpostavljam da će uslijediti komercijalizacija Twittera na neki način. Tako je. Sam Musk je najavio da će naplaćivati razne usluge, uključujući onu čuvenu plavu kvačicu o autentičnosti korisnika.
vjerojatno će izmisliti vremenom ili već ima spremne druge modele monetizacije platforme. Međutim, korisnici koji napuštaju Twitter, iako to mediji drugačije prenose, nisu masovni. Od oko 250 miliona aktivnih korisnika Twittera svega, oko 2 miliona ih je napustilo platformu, što u apsolutnim brojkama nije previše. Ono što Elonu Musku i njegovoj, da kažem, poslovnoj agendi odgovara jeste što Twitter trenutno napuštaju oni koji nisu više ili neće biti poželjni toliko na njemu. To su ljudi koji su debilim mahom protagonisti one takozvane cancel kulture koja je imala svoje posljedice u poslovnim svetovima. Tako da će te platforme koje ste vi pomenuli, a i druge kao što su Blue Sky ili Mastodon, verovatno izvršiti određenu apsorpciju tih, nazovimo ih, nepoželjnih starih korisnika Twittera, ali evo, čisto izražavam veliku, ogromnu sumnju da će imati bilo kakav realan uticaj i da će narasti i steći značaj kakav Twitter je imao i kakav Twitter ima. Hvala vam mnogo za učešće u emisiji. Hvala vama. Dok Twitter i Meta otpuštaju radnike, IT sektori u zemljama regije na sve načine pokušavaju doći do novih zaposlenih. Tako je bilo i u Sarajevu na sajmu zapošljavanja koji je posjetio Emir Nuhanović. Job Fair je sajam zapošljavanja za studente i diplomce tehničko-tehnoloških fakulteta i ekonomije. Sajam organizuje Udruženje studenata elektrotehnike Evrope. Nakon 2 godine online okupljanja, organizator se odlučio da poslodavce i studente okupi pod istim krovom. Glavni cilj Job Faira je povezivanje mladih osoba koje završavaju svoje fakultetske dane sa predstavnicima kompanija koji će njima dati odgovore i potrebne informacije za dalje zapošljavanje i prakse ukoliko ih oni nude. Naš cilj pored toga je da zadržimo mlade također u Bosni i Hercegovini. Samim time smo odabrali kompanije koje su među samim vrhom predstavnica za područje Bosne i Hercegovine. Za kompanije poput Mistrala, koja je odnedavno članica H-Tech grupacije, sajmovi zapošljavanja su neizostavan dio strategije kojom popunjavaju vlastite redove. Tržište rada u Bosni i Hercegovini, čini mi se i regionalno što se tiče IT industrije, je poprilično nekako nezahvalno. Trudimo se što više promovisati poslove koji se vežu za IT svijeta i generalno privući što više mladih ljudi. Job fairovi su svakako dobra prilika za to, prvenstveno jer je ovo prilika i za studente elektrotehničkog fakulteta i drugih srodnih fakulteta, da se upoznaju sa kompanijama i da saznaju koje su to prilike koje ih čekaju i mogući karijerni pravci. Ono što primjećujemo jeste da su zaista mladi ljudi aktivni, da traže poslovne prilike i da dosta razmišljaju o svojim karijerama. Sa sličnim motivima, ali vezanim i za informisanje o poslodavcima, na Job Fair stigla je Azra Džonlagić, studentica 3. godine elektrotehnike u Sarajevu. Meni je ovo iskreno odlična prilika da vidim šta se to sve nalazi na tržištu i kako funkcionišu te kompanije gdje ja planiram u budućnosti raditi. Tako da, dosta prilika sam vidjela za praksu i još nekih. Upoznala sam se sa dosta kompanija za koju iskreno nisam ni čula do sad. Sajam zapošljavanja je trajao 2 dana, tokom kojih je više stotina studenata imalo priliku da razgovara sa predstavnicima 18 domaćih kompanija. Sajam zapošljavanja poput ovog odlična je prilika da studenti vide koje su to kompanije lideri na njihovom budućem tržištu rada, ali isto tako i odlična prilika da kompanije iskomuniciraju sa svojim budućim potencijalnim radnicima šta to konkretno od njih očekuju. Tehničko znanje za rad u IT industriji je preduslov da bi se uopće došlo do razgovora za posao. Iz kompanije Authority Partners u ovom pogledu ne vidi ništa sporno. Tvrdi da sistem obrazovanja, kada je njihova potencijalna radna snaga u pitanju, nudi odličnu podlogu za razvoj karijere. Međutim, dobar radnik treba da posjeduje još nešto. Pored tog tehničkog znanja koje on de facto stiču u okviru svog univerzitetskog obrazovanja, danas su jako važni soft skills, dakle soft vještine koje na neki način mogu da ih postave u različite uloge od team leadova, projektnih program menadžera i tako dalje. Mislim da je najbolja sinergija zapravo balans između i tehničkih i soft vještina kako bi oni zapravo doživjeli svoj puni potencijal u bilo kojem kolektivu. Redovna i nadprosječna primanja u ovoj industriji nisu predmet rasprave, ona se podrazumijevaju, tako da su studenti fokusirani na druge uslove. Ja kao i svaki drugi student očekujemo jednu jako
lijepu radnu atmosferu gdje, ono, uvijek se govorilo ono što voliš, to zapravo nije rad za tebe, u tom uživaš i to je bitno da pronađeš sebe u tome što uživaš i da to radiš. Da osim toga očekujemo neke, ajmo reći, edukacije. Unatoč svim uslovima, koji su u odnosu na druge industrije iznad prosjeka, ambicije mnogih studenata sežu daleko izvan granica njihove države. Trenutno sam nekako najviše bazirana za rad u Bosni i Hercegovini, ali iskreno nastojim u tome da napredujem i da nekada kasnije radim u inostranstvu. Pored druženja sa poslodavcima, u okviru Job Faira organizovane su i radionice gdje se studenti uče kako da naprave što bolji CV i kako da razvijaju svoj profil na profesionalnim društvenim mrežama poput LinkedIna. Emir Nuhanović, Al Jazeera Business, Sarajevo. Naša gošća je Jasminka Čekić-Marković, direktorica Centra za obrazovne politike. Dobrodošli u Al Jazeera Business. Dobar dan, bolje vas našla. U kojoj mjeri je obrazovni sistem u regiji, vi naravno imate iskustva u Srbiji, prilagođen standardima u razvijenim naprednim državama? Imam iskustva i u istraživanjima obrazovanja u regionu, tako da zaista mogu i da pričam iz te perspektive. Međutim, ovo vaše pitanje zahteva dosta složen odgovor. Probaću da budem kratka. Za početak, različite razvijene zemlje različito i pristupaju obrazovanju. Neki sistemi su prilično efikasni, ali manjka jednakosti. Neki ipak drugi sistemi teže da kroz povećanje jednakosti sistema dovedu do povećanja kvaliteta obrazovanja. Međutim, kada su u pitanju zemlje regiona, pa i Srbija, kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, mi ne moramo puno da lutamo oko nekih osnovnih i glavnih smernica koje se odnose na obrazovanje, pa čak i kada su u pitanju zakoni. Postoji nešto što, iako je i u okviru Evropske unije, u stvari obrazovanje prepušteno zemljama članicama, postoji nešto što se zove otvoreni metod koordinacije, koji u stvari pomaže svim zemljama članicama da usaglasne i naprave jedan koherentni okvir obrazovnih politika. A Srbija je jedno izvesno vreme, nekoliko godina, na poziv Evropske unije učestvovala upravo u tom otvorenom metodu koordinacije. Nažalost, ne učestvuje više i mislim da je to šteta, jer bi to u stvari bio vrlo dobar mehanizam i način da se Srbija, a kasnije i zemlje regiona, u stvari usklade sa tim najvažnijim standardima u oblasti obrazovanja u zemljama Evropske unije. Sa druge strane, Srbija već godinama, kao i dosta veliki broj zemalja iz regiona, učestvuje u međunarodnim istraživanjima u oblasti obrazovanja, kao što su TIMS, PISA i tako dalje, manje ili više konzistentno. Učešće u takvim istraživanjima znači u stvari da mi želimo da vidimo gde se naše zemlje nalaze u odnosu na, kao što ste i sami rekli, razvijene zemlje, pre svega zemlje Evropske unije, iako su ovo mnogo šira istraživanja od same Evropske unije, da vidimo gde se nalazimo, šta su nedostaci i u kom pravcu, ukoliko hoćemo da u stvari poštujemo onaj princip kreiranja obrazovnih politika zasnovanih na podacima i dokazima, gde su ti pravci u kojima treba da krenemo. Kada kažem manje ili više... Kada ste pomenuli nedostatke, koliko je uopšteno govoreći praktična nastava zastupljena? Naime, poslodavci se žale na generacije diplomanata nespremnih za samostalan rad u kompanijama, kojih onda moraju uz rad učiti znanjima i vještinama koje su zapravo trebali usvojiti u obrazovnim ustanovama. Da vam kažem, za mene je to više pitanje kvaliteta nego kvantiteta. Čak i povećana količina, odnosno broj časova praktične nastave, ukoliko ta praktična nastava nije kvalitetna, ne znači mnogo. Znači, glavno je pitanje da praktična nastava, koja je usput budi rečeno deo svih obrazovnih profila, odnosno programa nastave i učenja u srednjem stručnom obrazovanju deo, koliko je ona kvalitetna. Također, ja ne mislim da je pitanje... U stvari, suština je u tome da naša privreda nije dovoljno vibrantna. Veliki broj kompanija iz različitih razloga, a pre svega zbog veličine, na primjer u Srbiji 85% kompanija su male i mikrokompanije, ne može u stvari da obezbedi učenicima puno učešće
u čak i toj praktičnoj nastavi u kompanijama. Naravno, postoje inicijative koje se još uvek ustanovljavaju i odnose se na mali broj učenika u Srbiji. Je to konkretno inicijativa vezana za dualno obrazovanje. Ali i dalje govorimo samo o 5% učenika i dalje govorimo o procesu u kome se traži najbolje rešenje da svi učenici dobiju kvalitetno obrazovanje. Daću vam plastičan primjer. Ukoliko je u kompaniji zaposlene su dve osobe, teško da ćete naći jednu osobu koja može u potpunosti da se posveti učenicima i da u potpunosti može da im omogući da u stvari steknu sve one kompetencije ili da postignu sve one ishode za koje su pak stručnjaci rekli da su im potrebni da bi adekvatno obavljali jedan posao. Takođe, ukoliko pričamo o, na primer, obrazovnom profilu pekar, a taj pekar, taj učenik koji treba da postane pekar, dobije posao u kompaniji, u pekari koja se preorijentisala samo na posao koji se odnosi na pravljanje kolača, postavlja se pitanje da li će steći sve ono što treba u stvari jednom pekaru. Tako da, suštinski, mi treba dobro da razmislimo, i bit ću vrlo kratka, zaista li mi je važno da to kažem, da razmislimo u stvari i o celoj toj paradigmi praktična nastava, manjak praktične nastave, da li je to manjak i da li je to kvalitet. I treba da razmislimo u stvari koliko naše obrazovanje u 21. veku, ne samo naše, nego generalno i globalno svetsko obrazovanje, u 21. veku u kome se ne zna zašto ćete se tačno u kom poslu ćete tačno raditi i gde se u stvari sve više insistira na inovativnosti, kreativnosti, a ne možda nekim konkretnim specijalističkim znanjima koji se u konačnici i stiču kada počnemo da radimo vrlo brzo ukoliko imamo neki razvijen i širok spektar kompetencija koje smo stekli tokom obrazovanja. Koliko u stvari treba stavljati akcenat isključivo na praktičnu nastavu kada je u pitanju zapošljivost i sa druge strane koliko su kompanije spremne da ulože u stvari u napred u te učenike da bi jednog dana imali radnu snagu u obrazovanju, a ako kompanije postaju deo obrazovnog sistema, nekako treba da znaju da nema brzih rešenja i da je uvek važno prvo ulagati i da će se tek onda to vratiti. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme. Hvala vama. Trgovački lanac Bingo uplatit će gotovo 5 miliona eura jednokratne financijske pomoći svojim radnicima u periodu visoke stope inflacije u Bosni i Hercegovini. Sa 9.000 zaposlenih, najveći poslodavac u toj državi, jedna je od rijetkih kompanija iz realnog sektora koja je iskoristila olakšicu federalne vlade da bez poreskog opterećenja stimuliše radnike u iznosu do 550 eura. Iz ove kompanije naglašavaju da su tokom 35 godina rada postali jedan od najvećih domaćih investitora sa ulaganjima od gotovo 450 miliona eura. Investicije su iskorištene u širenje lanca maloprodaje, ali i akviziranje posrnulih domaćih kompanija koje su, kako tvrde, iz statusa gotovo ugašenih privrednih subjekata podigli na noge i sada bilježe pozitivno poslovanje. Izvršna direktorica grupacije Bingo poručila je da je domaćim proizvođačima potrebna politika stimulacija kakvu ima njihova konkurencija u zemljama regije. Ukoliko se okrene više naš domaći bosansko-hercegovački potrošač domaćem proizvodu, onda će i ove police naše koje mi slažemo po učešću u prodaji i trudimo se da damo dodatne pozicije domaćim proizvođačima, kako naše proizvodnje, tako i ostalim. Međutim, jaka je tu borba. Vi znate da se mi nalazimo u okruženju velikih poticaja koje imaju po Evropskoj uniji i po ovome. Tako da nije jednostavno našim domaćim lokalnim proizvođačima, kako i nama u našim fabrikama, tako i njima. Mislim da tu treba kompletan sistem malo bolje pogledat, a i same naše ljude osvijestiti da više idu ka domaćem proizvodu. 8,5 milijardi eura naša je brojka sedmice. Toliko je novca Hrvatska povukla iz evropskih strukturnih i investicionih fondova od 2013. godine, objavili su iz resornog ministarstva. Ta suma čini 70% dodijeljenih sredstava iz EU fondova. Hrvatskoj je, nakon što je postala punopravna članica Evropske unije, već naredne godine bilo na raspolaganju 10,7 milijardi eura iz evropskih fondova za šestogodišnji period.
Gledali ste Al Jazeera Business. Budite s nama i naredne subote. Hvala na pažnji i doviđenje.